Paraćin je imao privilegiju da u njemu bude otvoren 200. jubilarni maloprodajni objekat kompanije Univer Export. Povodom otvaranja pripremljene su posebne pogodnosti i pokloni, ali i promocija i degustacija delikatesa brenda Bačka, sve to s ciljem obeležavanja ovog važnog događaja za kompaniju zajedno sa potrošačima. Mi smo naše poslovanje započeli pre gotovo 35 godina i ono što se nije promenilo od tada pa evo do danas kada otvaramo našu 200. prodavnicu jeste to da izuzetno vodimo računa o tome šta nudimo našim potrošačima i zaista se trudimo da im ponudimo i asortiman koji bi se našao i na našoj trpezi. Zbog toga smo se posvetili ličnoj proizvodnji. Objekat kompanije Univer Export u Paraćinu nalazi se na adresi Vojvode Mišića 78. Odlikuje ga prostornost koja doprinosi komfornoj kupovini. Objekat se prostire na blizu 900 kvadrata prodajnog prostora u kojem je pažljivo sortirano oko 9000 artikala različitih kategorija. Dakle, imamo naše meso sa naše farme koje od farme do rafova stiže za svega 48 sati i to je naš brend Bačka. Pored svežeg mesa, u brend Bačka obuhvata i mesne delikatese, tu su i organski organa proizvodi, ali i naše robne marke. Kada govorimo o robnim markama, tu je Baš Baš, Daj Daj i naše najbolje. I ono što bih istakla kada je reč o robnim markama jeste to da smo ovog leta lansirali naš sladoled Baš Baš, tako da eto pozivam sve Paraćince da se u toku leta rasklade sa našim Baš Baš sladoledima. Sa željom da sve stanovnike Paraćina upozna sa proizvodima iz lične proizvodnje, Univer Export je na dan otvaranja pripremio i degustaciju delikatesa brenda Bačka, dok će do 3. jula za sve kupovine delikatesa Bačka u vrednosti od preko 499 dinara potrošači dobijati poklon Bačka posudu. Kompanija Univer Export sa posebnim ponosom ističe brend Bačka, jer je u asortimanu dostupno sveže meso i mesni delikatesi isključivo domaće proizvodnje. Pored Bačke, u asortimanu lične proizvodnje su i organski organa proizvodi, a sa Univer Exportom u Paraćin su stigle i robne marke ove kompanije, Baš Baš, Daj Daj i naše najbolje. Univer Export robne marke odlikuje sjajan odnos cene i kvaliteta, kao i širok asortiman proizvoda u koje se ubrajaju sladoledi, delikatesi, grickalice, kućna hemija i još mnogo toga. Potrošače su na dan otvaranja dočekali i pokloni u vidu 200 poklon paketa i 200 cegera, dok je tokom dana otvaranja svaka 50. kupovina bila besplatna. Pored ovih pogodnosti, kompanija Univer Export pripremila je posebnu akciju koja važi samo u ovom objektu i to do 10. jula. U ovom objektu zaposleno je 18 radnika koji će svakog dana od 7 do 22 časa dočekivati Paraćince i sve ljude dobre volje koji sa namerom dolaze u Univer Export.